Prva poslanica Petrova, prva glava. Petar, apostol Isusa Hrista, izabranim došljacima, rasejanim po Pontu, Galatiji, Kapadokiji, Aziji i Vitiniji, koji su izabrani po proviđenju Boga Oca, osvećenjem duha, na pokornost i kropljenje krvlju Isusa Hrista, blagodat vam i mir u izobilju. Uzvišenost hrišćanske nade i spasenja. Neka je blagosloven Bog i Otac Gospoda našega Isusa Hrista, koji nas je po svojoj velikoj milosti, uskrsom Isusa Hrista iz mrtvi, ponovo rodio za živu nadu, za neraspadljivo nasljedstvo i neokaljano i koje nevene, sačuvano na nebesima za vas, koje sila Božja čuva verom za vas spasenje, spremno da se otkrije u posljednje vreme. Tada ćete likovati, pošto ste sad, malo, ako tako treba da bude, olžalošćeni različitim iskušenjima, da bi se vrsnoća vaše vere našla kao dragocenija od propadljivog zlata koja se vatrom kuša na hvalu i slavu i čast kada se pokaže Isus Hristos, koga vi volite, iako ga niste videli, u koga sad verujete, iako ga ne vidite, i radujete se neizrecivom i proslavljenom radošću, jer postižete cilj svoje vere, spasenje svojih duša. Ovo spasenje istraživali su i ispitivali proroci, koji su prorokovali o blagodati koja vam je namenjena. Oni su ispitivali na one koje ili kakvo vreme ukazuje Hristov duh, koji je u njima, koji je unapred svedočio za stradanja koja očekuju Hrista i za slave posle toga. Njima je otkriveno da nisu služili sebi, nego vama, ovim što vam se sad objavilo posredstvom onih koji su vam propovedali evanđelje u Duhu Svetom, poslanom s neba, u šta anđeli žele da zavire. Treba živjeti svetim životom. Stoga saberite svoj um, budite trezni, potpuno se uzdajte u blagodat koja će vam se doneti prilikom javljanja Isusa Hrista. Kao poslušna deca, ne upravljajte se po pređašnjim požudama koje ste imali u svom neznanju, nego po svecu koji vas je pozvao, budite i sami sveti u svom vladanju, jer je napisano, budite sveti, jer sam ja svet. I kad ocem nazivate onoga koji ne gledajući ko je ko, sudi po delima svakog pojedinca, provodite u strahu vreme svoga života u tuđini, znajući da od svog sujetnog načina života, koji vam je od vaših otaca predan, niste iskupljeni propadljivim stvarima, srebrom ili zlatom, nego dragocenom krvlju Hrista kao nevinog i čistog jagnjeta, koji je pre postanka sveta bio predodređen i na kraju vremena je objavljen radi vas, koji njegovim posredstvom verujete u Boga koji ga je vaskrsao iz mrtvih i obdario ga slavom, tako da vaša vera i vaša nada budu usmerene na Boga. Očistite svoje duše u poslušnosti prema istini. Za nelicemerno bratoljublje volite istrajno jedan drugoga iz čista srca, jer niste preporođeni propadljivim semenom, nego nepropadljivim životom i postojanom rečju Božjom. Jer svaka plod kao trava i sva njena slava kao cvet trave. Trava se osuši i cvet otpade, ali reč Gospodnja ostaje do veka. A to je reč koja vam je kao evanđelje objavljena.